Pa kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala i dat će vam svjetlo pomoću kojeg ćete ići i oprostit će vam jer Allah prašta i samilostan. I neka sljedbenici knjige znaju da oni nikakvu blagodat Allahovu neće dobiti. Jer je blagodat samo u Allahovoj ruci, daje onome kome on hoće, a u Allaha je blagodat najveća. Kaže uzvišeni Allahu annel fadle bi jedillahi ju'tihi men ješa. Allah svoje milosti i svoje blagodati daje kome hoće. Zalike fadlullah. To su Allahove nagrade, riznice, daje kome hoće. Vjernik kada čuje ovakve ajete, srce mu se smiri. Što je onaj bogatiji od mene? Što je onaj ljepši od mene? Što je onaj ugledniji od mene? Što ona ima više djeci? Što ona ima više imetka? Što ona ima više znanja? Što je onaj ljepšeg ponašanja? I tako dalje. Zalike fadlullah. To je Allahova dobrota, daje kom je hoće. Kom je Allah dadne više blagodati, više će odgovarat. Ali insan treba da se pomiri sa kaderom, sa sudbinom. Ono što ga je zadesilo, nije ga moglo mimoići. Ono što ga je mimoišlo, nije ga moglo zadesiti. Ovo je jedna velika životna formula. Velike fadlullahi, jutihi men ješa. To je Allahova milost koju on daje kome hoće. Svako od nas ima blagodati, sigurno. Ali je problem što mi čeznemo za onim što imaju drugi. Wallahu dhul fadlil azim, kaže uzvišeni Allah, a u Allaha je blagodat najveća. Ako već tražiš blagodati, onda je traži od uzvišenog Allaha, svoje srce vezuj za Allaha, moli, traži od njega, njegove riznice su nepresušne.